Ja ću se samo kratko nadovezati na ovo što je Sandra rekla. Primjećujem da je zanimljivo koliko je premijeru teško pronaći osobu za ministarsku funkciju, dakle to nije bilo kakav posao. Kako mu je teško pronaći osobu bez, što bi se reklo, putra na glavi. Iznimno zanimljivo, neće baš bilo tko imati veze s HDZ-om. S kim si, takav si.